Posle samo 10 minuta igre, fudbaleri Bratstva dolaze do minimalne prednosti da bi u nadoknadi prvog poluvremena ekipa iz Mačvanske Mitrovice došla do izjednačenja. U samom finišu drugog poluvremena ekipa Podrinja dolazi do vođstva, ali Prigrevčani posle samo par minuta golom iz penala odvode ovu utakmicu u produžetke. Više sreće u penal seriji ima fudbalski klub Bratstvo 1946 iz Prigrevice. Utakmica igrana na plus 32-3 stepena. Uzelo je danak, zadnjih 20 minuta nije bilo fudbala, što se igralo, igralo se u prvom poluvremenu i početkom drugog. Jedno jako teška utakmica, ekipa Podrinja je jedna odlična ekipa, uopšte se ne vidi rang takmičenja ispod nas, fenomenalna ekipa, do samog kraja videli ste, znači neizvesna utakmica, došli su penali, penali je lutrija. Ovo je plod jednog rada, jedne dobre atmosfere, jednih dobrih međuljudskih odnosa i mislim da tako treba da nastavimo. Na terenu Sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije pobednicima Kupa Vojvodine uručena je pored trofeje novčana nagrada u iznosu od 100.000 dinara.